U Tokiju su danas zvanično otvorene olimpijske igre nakon godinu dana odlaganja usled pandemije koronavirusa. Ove olimpijske igre neće biti nalik nijednim prethodnim jer je ljubiteljima sporta iz inostranstva zabranjeno prisustvo na tribinama, a tek ponegde će biti dozvoljeno prisustvo publike. Pošto se pojedine oblasti u Japanu, uključujući i Tokio, nalaze pod vanrednim stanjem zbog povećanja broja obolelih od COVID-19. Na ceremoniji otvaranja bilo je prisutno svega 950 ljudi, uključujući predsjednike i premijere država, kao i pojedine političare. Srbiju u Tokiju predstavlja 86 sportista u 15 sportova, a jedna od najvećih zvezda olimpijskih igara je teniser Novak Đoković.